Ministarstvo zdravlja je odlučilo da sve COVID ambulante od utorka 7. septembra rade svaki dan od 7 do 22 sata. Ta odluka je doneta na osnovu pogoršane epidemiološke situacije u Srbiji. Sa primjenom novog radnog vremena počela je i COVID ambulanta Pirotskog doma zdravlja. U zavisnosti od frekvencije pacijenata u COVID ambulanti, rukovodstvo doma zdravlja prilagođava broj ekipa. Sam broj ekipa koje rade u COVID ambulanti je mnogo bitniji i mi se trudimo da u zavisnosti od frekvencije pacijenata i definišemo veći ili manji broj ekipa u samoj COVID ambulanti, svakako poštujući i one druge principe da pri čemu imamo obavezu da i u non-COVID sistemu imamo obaveze prema našim pacijentima, tako da pokušavamo da nađemo neku pravu meru. U svakom slučaju, ovaj prioritet sumnjivi na COVID infekciju su ostali i dalje prioritet i mi sve svoje kapacitete definišemo računajući prvo na zadovoljenje ovih potreba, a sve ostalo je raspoređeno u non-COVID sistemu. Iako u Pirotu nema naglog porasta broja sumnjivih ili obolelih od koronavirusa, kao u pojedinim regionima u Srbiji, Dom zdravlja je spreman da svoje resurse prilagođava aktuelnoj situaciji, pritom ne zapostavljajući ne-COVID pacijente. Trenutno su u COVID ambulanti angažovane 4 ekipe, kaže Ilić i dodaje. Za par dana ćemo povećati sa još jednom ekipom, računajući da će i polako rasti broj pacijenata. Za sada mi nemamo takav trend enormnog porasta kao što je u Srbiji u nekim regionima. Držimo se tu nekog proseka unazad desetak dana od 120 do 140 pacijenata na dnevnom nivou. Tako da kada to uprosečimo sa brojem ekipa koliko sada radi u COVID ambulanti, a njih je 4 kao što sam rekao, to je neki prosečan broj, čini mi se da nam daje dovoljno vremena i prostora da na adekvatan način sagledamo naše pacijente. Ilić ističe da je neophodno uzajamno razumevanje i doma zdravlja i pacijenata, jer ova situacija dugo traje. Po ne znam koji put želim da pošaljem poruku našim pacijentima da imaju u vidu da ovi kadrovski kapaciteti sa kojima raspolaže Dom zdravlja i definiše ih na ovakav način uz prioritete prema COVID ambulanti i vakcinaciji, da ima dovoljno prostora da svi blagovremeno budu sagledani, svakako poštujući one principe prioriteta odnosno hitnosti u određenim stanjima. Ali ono što je jako bitno, ne mogu svi u jednom kratkom vremenskom periodu da budu pogledani. Od početka masovne imunizacije od koronavirusa u Srbiji određeni broj ekipa angažovanja na vakcinalnim punktovima na zatvorenom bazenu. Zadovoljavajući je broj onih koji su primili treću dozu vakcine, kaže Ilić, ali zabrinjava činjenica da sporo ide vakcinacija građana prvom dozom. Apelovao je na sve koji nisu primili vakcinu da to urade u što kraćem roku.